Dobar dan, poštovani gledaoci, počinje poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu, a u emisiji ovog petka između ostalog saznaćete. Zbog povoljne epidemiološke situacije prestaje sa radom COVID ambulanta. Konkurs za gradske poljoprivredne subvencije u Pirotu. Škola mladost u projektu Olimpijskog komiteta Srbije. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. U nedelji imunizacije u Pirotu i vest o prestanku rada COVID ambulante. Sa epidemiologom Zavoda za javno zdravlje Pirot i okružnim koordinatorom za imunizaciju doktorkom Radmilom Zec razgovarala je Ana Filipović-Gogić. Ovoga puta javljamo se iz Zavoda za javno zdravlje. U kontinuitetu sarađujemo sa ovom zdravstvenom ustanovom posebno intenzivno u posljednje 4 godine. Eto, nekako zbrajamo i zaista prošle su 4 godine od početka epidemije koronavirusa. Informacije koju smo i objavili i dobili upravo iz Zavoda, iz Doma zdravlja. Juče je održan jedan sastanak gde je konstatovano i odlučeno da se ukida COVID ambulanta, ukida se taj sistem i režim rada tijabrske ambulante o ovoj temi i svim ostalim aktuelnostima, takođe i o Evropskoj nedelji imunizacije sa našom i vašom doktorkom Radmilom Zec, koja je od početka epidemije na toj prvoj liniji stalno ima, da kažemo, one najsvežije informacije. Doktorka Zec, hvala. Ovo je dobra vest, nekako još uvek nema onog zvaničnog kraja epidemije. Svetska zdravstvena organizacija nije proglasila, ali ovo je negde dobar znak da ulazimo u jedan povoljan period i da stvari nekako se vraćaju u normalu, ako možemo to tako da nazovemo. Pa, epidemiološka aktuelna situacija, inače, u celoj Srbiji i u našem okrugu je povoljna, s obzirom da se u zadnje 3-4 nedelje skoro i ne javljaju više pozitivni slučajevi. Šta je još doprinelo tome da se donese takva odluka da se ukinu COVID ambulante? Stiglo je 12. aprila uputstvo, odnosno mere za sprečavanje i suzbijanje COVID-19 od strane ministarstva, posebne radne grupe, da više nije obavezno nošenje maski u zdravstvenim ustanovama, kako za zapošljene, tako i za pacijente. Ja bi se samo nadovezala da bi bila preporuka za lica koja su teški hronični bolesnici i lica koja imaju akutnu respiratornu, da ipak stave masku, da sebe zaštite, ali to je već preporuka, nije obavezno. Onda su relaksirane i druge mere, ukinuta je zabrana poseta u bolnicama po posebnom kućnom redu, u određene dane, određeno vreme, po 2 posetioca mogu da posete bolesnike u bolnici i da tom prilikom, znači, eventualno stave maske ukoliko su bolesni. To je sad sve i na osnovu epidemioloških podataka, smanjenog broja pregleda, smanjenog i da se više ne testiraju, to sam ispustila da kažem, nema testiranja za ove najteže bolesnike, PCR kao što je bilo do sada i jedino se mogu antigeno testirati lica ukoliko lekar baš posumnja na COVID. Tako da smo mi praktično doneli odluku na osnovu mnogih kriterijuma. Nema hospitalizovanih, smanjen broj pregleda, smanjen broj pozitivnih, izlazimo iz sezone respiratornih, ulazimo u sezonu kada će sve manje i manje biti respiratornih infekcija, van sezonski. Prema tome, prilika je da se vraćamo redovnom, normalnom nekom režimu rada u organizacijono u Domu zdravlja, da tijabarska ambulanta ponovo krene posle praznika sa radom redovnim kao i pre 4 godine.
Još jedna tema koju smo izabrali za ovaj naš susret jeste aktuelna Evropska nedelja imunizacije. Ovo je tema o kojoj, čini se, treba da govorimo tokom cijele godine. Nije COVID jedina opasnost o kojoj smo i brinuli. Ona jeste bila jedna novina i zatekla je sve, naročito vas u zdravstvenom sistemu, a nas potpuno. Tu su i neke druge bolesti o kojima trebamo da govorimo, male bogine, na primjer. Imamo slučajeve na nivou Srbije, mislim da nedavno i kolegi iz Niša su nam prosledili informaciju da je potvrđeni slučaj obolevanja u Nišu i o tome treba da govorimo, a imunizacija je upravo jedan od načina i možda najbolji način da se neke iskorenjene bolesti ponovo u stvari stave u potpunu kontrolu. Kako da ne, svake godine u zadnjoj nedelji aprila obeležava se Evropska nedelja imunizacije sa jasnom porukom da se poveća znanje, odnosno poveća obuhvat imunizacijom i sami smo svedoci da je COVID dosta doprineo sniženju obuhvata, ali nije samo COVID doprineo tome i mnogi drugi razlozi, informacije sa interneta, društvene mreže, protiv antivakcinalisti. Tako da u ove godine je jako značajno nedelju imunizacije iskoristiti i stalno pričati o značaju vakcinacije, jer pod sloganom zaštita generacija u stvari želi da nas podseti da od momenta kada su uvedene vakcine iskorenjene su velike boginje, eliminisane male boginje, difterija, eto veliki kašalj nam se vraća na mala vrata zato što je snižen obuhvat imunizacijom, zatim tetanus, značajne oboljenja ovih upala pluća izazvana pneumokokom, hepatit B, uvedena je vakcina protiv HPV vakcina, humanog papiloma virusa, koja sprečava rak grlića materice i praktično poruka zaštita generacija od 53. kada je uvedena protiv dečje paralize, kada nemamo više dece u kolicima, od 71. kada je uvedena protiv malih boginja, 81. uvedena protiv zauški i 91. protiv rubele, odnosno crvenke, i te kako su smanjene komplikacije, odnosno smrtni ishodi od zaraznih bolesti, s tim što i dalje se u svetu, te brojke već nisam popamtila, možete ih vi komentarisati, imate na sajtu Batuta, koliko umire godišnje od zaraznih bolesti, od kojih su mogla deca da se zaštite vakcinom, a nisu. Tako da je poruka i Svetske zdravstvene ove godine da što veći broj dece primi vakcinu, a i ostala populacija, uzimajući u obzir sve vrste vakcina, da se smanji broj obolelih, komplikacije i smrtni ishod. Imate li neke podatke i kakva je situacija ovde kod nas? Mi smo i tokom zimskih meseci razgovarali sa vašim kolegama u dečijem dispanzeru, pratili smo, da kažemo, i taj obuhvat tim obaveznim vakcinama. Kako da ne, mi smo početkom godine radili godišnji izveštaj o obuhvatu imunizacijom u 23. godini i snižen je obuhvat MMR vakcinom, mislim da je oko 67% na nivou okruga u drugoj godini života. To je rezultat odlaganja. Praktično, pedijatri odlažu i roditelji odlažu da deca kasnije prime, posle ta deca prime vakcinu. Pri upisu u školu je to nešto veći procenat i nešto što smo još registrovali, slabije, niži je obuhvat kod pneumokokne vakcine, što je opet rezultat nekih tehničkih stvari, davala se u tri doze, pa se daje u dve, pa je tu bilo malo, da kažem, tehničkih problema, odnosno operativno organizacija davanja vakcine i snižen je obuhvat nekada kod školskog uzrasta zbog toga što se ranije vakcinacija sprovodila u školama, kampanjski.
sad se sprovodi preko izabranog lekara i to automatski nekad da isto utiče na sniženje obuhvata. Ali svakako moram da istaknem značaj i da pohvalim uvek rad predškolskog i školskog dispanzera u Domu zdravlja Pirot i u ostalim opštinama, da ipak Pirotski okrug ima visok obuhvat, što je negde pomoglo i rezultiralo tim kolektivnim imunitetom. Kada imate visok obuhvat MMR vakcinom, onda će se zaštititi ona deca koja ne mogu da prime vakcinu zbog nekih trajnih kontraindikacija i u praksi se to pokazalo 2018. godine kao jako važno kada smo imali epidemiju malih boginja u Pirotu, kada je za 4 meseca registrovano samo 26 slučajeva. Male boginje jeste da vladaju sad u Republici Srbiji, mi nismo do sada registrovali ni jedan slučaj. U Srbiji je registrovano 63 do 19. aprila. Pertusis ili veliki kašalj registrovan je sa 1283 slučajeva u Srbiji, a kod nas su registrovana, odnosno laboratorijski potvrđena 2 slučaja. Kada kažemo registrovana, znači da bi bilo mnogo više na terenu koji nisu potvrđeni. Razumete, najverovatnije da je ta cifra kao i kod gripa. Imamo 3 laboratorijske potvrde u ovoj sezoni, u februaru mesecu tip AH3, a u stvari ko zna koliko je bilo u populaciji, a da to nije registrovano. Samo laboratorijski potvrđeni slučajeve priča. Hvala vam, doktorka, za ovo javljanje. Naravno, pratimo i dalje sve ono što je aktuelno u Zavodu za javno zdravlje. Hvala i vama. Da, čuli ste najnovije informacije iz Zavoda za javno zdravlje. Vratit ćemo se na onu prvu temu. Tijabarska ambulanta više nije COVID ambulanta. Uvedena je ova, da kažemo, i doneta ova nova odluka. Posle praznika počinje, da kažemo, onim redovnim radom. Do tada, ako se ne varam, Denise, ispravit ćeš me iz onog saopštenja, tu će se malo taj prostor renovirati i negde pripremati za rad posle praznika. Pratite Hroniku okruga u nastavku o temama iz oblasti poljoprivrede. Pirotski kraj, nekada poznat kao stočarski, danas beleži smanjenje stočnog fonda. Grad planira analizu stanja, ali i eventualne podsticaje za poljoprivrednike koji ovim žele da se bave. Mi smo zadnje 2 godine skoro 50% naših poljoprivrednih proizvodnji stočarstvu, ovčarstvu, govedarstvu je smanjeno skoro za 50%. I morat ćemo da napravimo neku analizu da vidimo da s ovim mladim poljoprivrednim proizvođačima da vidimo njihovo mišljenje, pa makar i mi preko država ili mi iz naših lokalnih sredstava pokušamo da pomognemo ako neko želi da čuva besplatno živu stoku, krave, goveda, ovce, koze, da se jave pa da pokušamo da mi iz naših sredstava, makar to bili besplatno, dodelimo tim poljoprivrednim proizvođačima koji žele time se baviti. U ovogodišnjem Gradskom fondu za poljoprivredu je 56 miliona dinara. Među subvencijama ima i novih, a novina ima i u procesu odlučivanja o dobitnicima ovih podsticaja. Objavljivanje ovogodišnjeg konkursa za gradske poljoprivredne subvencije najavljeno je za 29. april. Program je odobrilo nadležno ministarstvo. Ova finansijska podrška grada namenjena je vlasnicima registrovanih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji Pirota. Ima i novina. Dodala za sertifikaciju za organsku proizvodnju. To je ranije radila Vlada Republike Srbije, Ministarstvo poljoprivrede, međutim, pošto su oni tu meru ukinuli, a preporučuju nama da to mi preuzmemo, mi smo to preuzeli, tu smo izdvojili 2,5 miliona dinara, tako da će svaki poljoprivredni proizvođač koji želi da sertifikuje svoju poljoprivrednu proizvodnju, a te potvrde daju ovlašćene kuće koje ovlasti ministarstvo za poljoprivredu, da mogu da konkurišu, a mi ćemo tu pomoći što se tiče tih sredstava.
Ukupno je u Gradskom fondu za poljoprivredu ove godine 56 miliona dinara. Subvencionisaće se i investicije u sektorima proizvodnje mleka, mesa, ratarskoj proizvodnji, kao i u voćarstvu, povrtarstvu, cvećarstvu, pčelarstvu, proizvodnji konzumnih jaja, preradi mleka i mesa na gazdinstvu, osiguranju useva, plodova i životinja. Sve investicije subvencionišu se sa 50% vrednosti bez PDV-a, osim osiguranja useva, plodova i životinja, koje se subvencionišu sa 30% od vrednosti polise, i za to maksimalno može da se dobije 200.000 dinara po gazdinstvu. Jedno gazdinstvo u toku godine može da konkuriše više puta i najviše ukupno dobije 700.000 dinara subvencija. Prijavljivanje za subvencije biće od 1. do 5. u mesecu, osim u maju, kada je zbog praznika taj rok od 7. do 13. Još jedna novina je da će od sada pa nadalje ove subvencije, kad budu zahtevi dolazili, ići pred komisiju, koju je oformio gradonačelnik, komisija već postoji, i ta komisija će donositi odluku o dodjeli sredstava. Do kraja mjeseca bit će isplaćeni, znači komisija će zasedati, znači do kraja mjeseca ti koji budu podneli zahtjev za povraćaj sredstava, bit će im vraćen novac. Konkurs i obrazac zahteva moći će da se preuzmu i sa sajta grada. Podnosilac zahteva dobija subvenciju posle potpisivanja ugovora. Zahtevi će se rešavati po redosledu prijema, navodi iz gradske uprave. I ove godine, kao i prošlih, i terenske kontrole dobitnika subvencija, kaže Panajotović. Ovogodišnji konkurs traje do utroška sredstava najkasnije do 5. novembra. Javni poziv za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja biće objavljen krajem oktobra, navodi iz gradske uprave. Nedavno je potpisan ugovor za dodelu još jedne kuće na selu na teritoriji Pirota kroz program Ministarstva za brigu o selu. Novac za kupovinu kuće u selu Trnjana dobio je Mihajlo Kostić. Do sada se kroz program Ministarstva u selima na teritoriji Pirota skućilo više od 35 meštana sa porodicama. U Dimitrovgradu je osnovan lokalni fond za razvoj plasteničke proizvodnje. Otvoren je i konkurs kojim je planirana podrška za najmanje 10 poljoprivrednika sa registrovanim gazdinstvom u ovoj opštini s ciljem ekonomskog osnaživanja porodica. Osnivanje fonda ozvaničeno je potpisivanjem ugovora između lokalne samouprave i fondacije Ana i Vlade Divac. Više u prilogu kolega iz radio televizije Caribrod. Danas je potpisan ugovor između opštine Dimitrovgrad i fondacije Ana i Vlade Divac vezano za podelu plastenika poljoprivrednim proizvođačima sa područja Dimitrovgradske opštine. Saradnja sa ovom fondacijom uspostavljena je 2016. godine, kaže predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov. Tada smo krenuli sa poljoprivrednim subvencijama za poljoprivredne mašine. Pre nekih 2,5-3 godine smo krenuli sa fondom za poljoprivredu, sa fondacijom, znači koji praktično ima cilj da stvori jednu veću masu, da kažem, sredstava koja opština Dimitrovgrad može da pruži našim poljoprivrednicima, što kreditnih, što bespovratnih sredstava, a sada je to jedan program za dodelu ili podelu na konkursu plastenika za proizvodnju voća, povrća, uglavnom znači povrća, sa ciljem u stvari da stvorimo našim poljoprivrednim proizvođačima još jednu proizvodnu bazu koja bi im učinila samo gazdinstvo održivim. Ukupan iznos sredstava je 3 miliona dinara i to 2 miliona iz opštine i 1 milion dinara iz fondacije. 10% će biti obaveza učešće samih poljoprivrednika, odnosno poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs će biti raspisan koliko od sutra do ponedeljka najkasnije, trajaće nekih mesec dana i ja evo pozivam i naše poljoprivredne proizvođače da se prijave i da ostvare tu mogućnost da kažem da dobiju plastenik. To je 90% učešća maltene opštine i fondacije i njihovih 10% učešća, što smatram da je i te kako povoljno. U ime fondacije Ane i Vlade Divac ugovor je potpisao Miljan Maraš, projektni menadžer za poljoprivredu. Ponosni smo na našu saradnju samim tim što smo taj fond, jedan od prvih revolving fondova je ovde osnovan i on živi i svake godine ima, beležimo nova ulaganja i nove poljoprivrednike koji pomažu, tako da je to nekako dugoročniji taj projekat. Pored toga, koje god da imamo akcije ili koje god projekte nove da osmišljavamo,
mi pozivamo našu opštinu Dimitrov kao dragog partnera da zajedničkim snagama to odradimo. Uglavnom radimo tako sa lokalnim samoupravama, jer lokalne samouprave znaju šta je potrebno svojim njihovim proizvođačima, šta su prioriteti, i mi trudimo se eto da tu posnažimo to, da damo svoje učešće, da pomognemo i da tu našu saradnju unapređujemo. Ja sam siguran da i u narednom periodu, kada budemo imali nove projekte, da ćemo također raditi uz pomoć opštine Dimitrovgrad, računamo na njih kao partnere. I Maraš je pozvao sve poljoprivredne proizvođače da se jave na konkurs. Trudili smo se da uslovi stvarno ne budu uopšte komplikovani, jednostavno potreba nam je njihova lična karta da vidimo čime se oni bave, šta rade, fokus će biti na mnogočlanim porodicama, na ljudima koji stvarno žive i rade na selu, kojima je ta pomoć najpotrebnija. Trudili smo se, kažem, da te formulari budu što je jednostavniji, da papirologija bude ne tako teška za dobiti, i napravit ćemo komisiju između članova fondacije i predstavnika lokalne samouprave, gde ćemo na transparentan način izabrati korisnike. Sve će biti javno objavljeno na sajtovima, čak i uslovi i bodovanje, apsolutno sve, jer trudimo se ta transparentnost da nam bude jača strana. Eto, još jednom pozivam sve poljoprivrednike da dođu u svoju lokalnu samoupravu, da se raspitaju oko uslova, da preuzmu formulare i da konkurišu. Kako je najavljeno, konkurs za dodelu plastenika biće raspisan početkom naredne nedelje i trajaće mesec dana. A predstavnici Ugovorne okružne privredne komore Pirot učestvovali su na konferenciji ProDexpo Srbija, koja je održana pod sloganom Razvijamo budućnost. Konferencija je bila o temi razvoja nekretnina i infrastrukture. Predsednik Pirotske komore Dragan Kostić govorio je na panelu Tržište nekretnina kroz prizmu predstavnika privrednih komora. Govorio je o oblasti industrijskih nekretnina, naročito u slobodnim zonama, industrijskim parkovima i logističkim centrima. U narednim minutima hronike najpre o temama iz oblasti obrazovanja. Na završnoj konferenciji o ulozi mladih u promovisanju razumevanja, jednakosti i poverenja učestvovali su i predstavnici Srednje stručne škole iz Pirota. Na poziv Fondacije Ane i Vlade Divac skupu su prisustvovale direktorka škole Marija Ćirić i maturantkinja Sofija Nikolić. Srednja stručna škola Pirot je među 10 škola iz Srbije koje su učestvovale u učeničkim razmenama. Pirotska škola je to realizovala u partnerstvu sa školom iz Pančeva. Iz ove pirotske obrazovne ustanove navode da stalno nastoje da kroz projekte i aktivnosti u školi promovišu jednakost, demokratske vrednosti i prihvatanje različitosti. A ekipa Pirotske ekonomske škole učestvovala je na 27. Međunarodnom sajmu virtuelnih preduzeća TF Fest u Plovdivu u Bugarskoj. Predstavljeno je virtuelno preduzeće Zebra. Na štandu su bile 4 učenice škole: Sara Manojlović, Anđela Rančić, Anđela Cvetkov i Katerina Gigov. Njihove mentorke su profesorke Marija Gligorijević i Snežana Nikolić. Na sajmu je predstavljeno 136 virtuelnih preduzeća iz nekoliko zemalja. U Babušnici se privodi kraju realizacija projekta Ne uči u leru, kreni u pravom smeru. Ovo je prvi Erasmus Plus projekat Babušničke srednje škole sa domom učenika Vuk Karadžić. Srednja škola Vuk Karadžić sa domom učenika u Babušnici ove godine prvi put učestvuje u Erasmus Plus programu. Realizacija projekta Ne uči u leru, kreni u pravom smeru, kojim i učenici i nastavnici stiču nove iskustva i veštine, odmiče planiranom dinamikom. U ovoj babušničkoj školi organizovana je svojevrsna prezentacija dosadašnjih aktivnosti, među kojima je najznačajnija studijska poseta đaka i profesora Leipzigu i Vitalisovom centru za obuku. 12 učenika u pratnji
Dvoje profesora boravili su od 17. do 30. marta u okolini Leipziga, u Vitalisovom centru za obuku. Grupa od tri profesora išla je na posmatranje na poslu u periodu od 24. do 30. marta i to su bile te glavne aktivnosti za koje smo se mi pripremali. Mi smo jako zadovoljni svim aktivnostima i načinom na koji su one realizovane. Organizacija koju smo izabrali da bude domaćin, dakle Vitalis, je zaista jedna ozbiljna organizacija koja je ispunila sva naša očekivanja kako što se tiče stručne prakse, odgovornosti, onoga što imaju da ponude učenicima i u slobodno vreme, organizacija poseta, izleta u cilju kulturoloških upoznavanja. Projekat ima četiri osnovna cilja. Primarni cilj je unapređenje stručnih znanja, sposobnosti i veština učenika, ističe Milanov. Drugi cilj je bio unapređenje veština nastavnika za rad u savremenom digitalizovanom okruženju. I jedna i druga grupa su imale kao cilj unapređenje svojih jezičkih veština za komunikaciju na engleskom jeziku, pre svega sa fokusom na stručnoj terminologiji i naravno razvijanje kulturološke svesti, socijalnih veština, upoznavanje kulture, tradicije i vrednosti zemlje domaćina i same Evropske unije. Iskustvo koje deca nose iz ovog projekta je višestruko značajno i motivacija i drugim đacima da budu aktivni i postanu deo ovakvih projekata. Stručna praksa je skoro isto kao ovde. Imali smo više alata, tu smo mogli da koristimo sve alate koje su tamo bili. Ovo mi daje dobar plus u mom životu i verovatno da nastavim i dalje školovanje. Da se ne zadržim samo na srednjoj školi, već i na nekom fakultetu mašinskom. Poznao sam drugu kulturu. Ovaj sertifikat koji smo dobili mi će mi dosta pomoći jer imam bratanca iz Nemačku. I mislio sam posle školu da radim kod njega, možda u Leipzigu odem. Uspešnom realizacijom projekta stiče se uslov da se škola prijavi za akreditaciju za učešće u projektnom ciklusu aktuelnog Erasmus Plus programa, kaže Milanov i dodaje. Ta akreditacija automatski znači da škola ne mora svaki put do kraja projektnog ciklusa da opet prolazi kroz celu proceduru, da piše pune projektne prijave, već je dovoljno da pronađe partnera, odredi zadatke i programe koji želi da pohađaju učenici i nastavnici i po automatizmu dobija sredstva za to. Vrednost ovog projekta koji traje do septembra ove godine je 37.837 evra. Erasmus Plus je program Evropske unije koji obezbeđuje finansiranje projekata mobilnosti i saradnje u oblastima visokog, opšteg, stručnog i obrazovanja odraslih, kao i u oblastima mladih i sporta. A škola za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost učestvuje u projektu negovanja olimpijskih vrednosti Olimpijskog komiteta Srbije. Danas je održana jedna od brojnih aktivnosti predviđenih projektom, a u školi Mladost je bila i naša ekipa. Škola za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost jedina je specijalizowana škola u Srbiji koja učestvuje u velikom nacionalnom projektu Olimpijskog komiteta Srbije. Pored škole Mladost u projektu učestvuju i 64 osnovne škole iz zemlje, a sve u cilju širenja filozofije i duha olimpizma, rekla je na jednoj od aktivnosti projekta direktorka škole Vesna Todorović. Ono što je osnovni cilj ovog projekta, to je pre svega širenje duha i filozofije olimpizma. U životu nije najvažnije da pobediš, nego da budeš za trunku bolji, za pintu bolji u odnosu na prethodni dan. Znači, mi se ne upoređujemo i mi se upoređujemo ne sa drugima, nego sa samima sobom, onim šta smo bili juče, prekjuče, pre mesec, godinu dana. Ovo je velika privilegija i mi smo zaista vrlo srećni, baš smo se potrudili da uključimo celu školu, znači od marta evo do maja traju sve ove aktivnosti, postaćemo i jedan mali filmić o tome šta smo sve radili u školi, ali zaista smo vrlo srećni što imamo goste i posebno se sada zahvaljujem i Olimpijskom komitetu Srbije i svim gostima i učenicima koji su dobili nagrade na likovnom konkursu koji smo organizovali. Ovoj aktivnosti deca iz škole Mladost pridružili su se i predškolci učenici iz osnovnih škola iz Pirota i Babušnice. Organizovana je i dodela priznanja za autore najboljih likovnih radova na temu tolerancije, prijateljstva i negovanja olimpijskog duha. Projekat se realizuje i kroz nastavni proces, ističu defektolozi. Prilagodili smo im na različite načine kroz različite predmete, kako je tu srpski, matematika, geografija. Sve ćemo to kasnije, što je i krajnji cilj ovog projekta, da snimimo u jedan video koji ćemo, i naravno i današnji dan, ćemo da pošaljemo Ministarstvu prosvete i Olimpijskom komitetu kako bi
eto, pokazali šta sve mi možemo i koje su naše i specifičnosti i da im se zahvalimo na ovaj način na privilegiji koju su nam dali. Deca su vrlo zadovoljni, oni su srećni, prosto sve što je drugačije i novo za njih je vrlo interesantno. Oni prosto se raduju svakoj aktivnosti koja izlazi iz okvira redovnog časa, ovo je jedno od njih i oni su presrećni, evo kao što možete da vidite i po njihovim licima, prezadovoljni i nadam se da će tako i ostati do kraja. Ono što je obeležilo i ovu aktivnost projekta U školi mladost je dobra energija koja ne manjka. Podsećam, olimpijski duh škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost neguje dugo. Sportski klub Mladost, koji postoji više od 15 godina, a čiji su članovi učenici ove škole, ostvaruju u kontinuitetu izvanredne rezultate na sportskim takmičenjima u zemlji i inostranstvu u različitim sportskim disciplinama. Najznačajnija priznanja su medalje sa zimskih i letnjih olimpijskih igara, specijalne olimpijade. Karavan kompanije SBB stigao je i u Pirot. Danas i sutra je u Puls Shopping Parku. Ovo je još jedan način da se građani upoznaju sa uslugama i pogodnostima SBB kompanije. SBB karavan stigao je u Pirot. Organizovane su raznovrsne aktivnosti na platou u Puls Shopping Parku. I kroz razgovor sa promoterima, ali i u SBB-ovoj mobilnoj poslovnici, građani na licu mesta od predstavnika kompanije dobijaju informacije o spektru usluga i pogodnostima SBB-a. Danas i sutra smo ovde u Pool Shopping Park centru, jer je SBB-ov karavan u našem gradu. Mi nudimo usluge fiksne telefonije, kao interneta i televizije. Želim da naglasim da je televizija digitalizowana. Uz informacije o pogodnostima očekuju vas i baloni i drugi promotivni proizvodi. SBB nudi E.ON platformu uz vrhunski izbor TV kanala, ali i najpouzdaniji internet brzine do gigabajt u sekundi u E.ON paketima. U ponudi je i E.ON Kids profil koji obuhvata specijalizovane sadržaje za najmlađe, ali i Sports Mode koji je prozor u prošireno sportsko iskustvo. Poslujem u Pirotu preko 20 godina. Pozivam sve moje sugrađane, dragi Pirotjance, da dođu danas i sutra u Pool Shopping Parku, da se informišu i raspitaju oko pogodnosti i koje mi nudimo, specijalnim akcijama i da dovedu svoju decu da probaju ove improvizovane poligone Survivora u malom. Kako da se što bolje snađete na poligonu, pomoći će vam i predstavnici kompanije. Takmičenje u savladavanju interesantnih prepreka prilagođenih i namenjenih pre svega najmlađima omogućava i nagrade. Poklon birate sami u zavisnosti koje čunjeve sa kojim brojevima oborite u finišu poligona koji se savladava lako za nekoliko minuta, a svi pokloni su i tekako zanimljivi. I to je još jedan od razloga da se uputite do SBB karavana koji je danas i sutra u Puls Shopping Parku i uz informisanje o svim pogodnostima dobijete i poklon od vašeg sadašnjeg i budućeg operatera koji posluje dve decenije u Pirotu. Povećava se broj korisnika, poslujemo više od 20 godina, pa se nadam da ćemo i nadalje uspešno poslovati sa našim dragim sugrađanima. Poslovnica SBB-a radi svakodnevno u ulici Branka Radičevića broj 2 od 8 do 20 sati. I tamo gde nema pokrivenosti, SBB ima rešenje. SBB korisnici mogu da koriste usluge Total TV-a. Najgledanija komedija Pirotskog pozorišta u ovoj sezoni biće odigrana i 30. aprila. To će biti 12. izvođenje Švaljerancije. Cena karte je 350 dinara. Ulaznice mogu da se kupe u prostorijama pozorišta ili na blagajni sat vremena pre početka predstave. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića, reditelj je Zoran Živković. Dakle, Švaljerancija na Pirotskoj sceni ponovo 30. aprila. Na samom kraju hronike servisne informacije iz distribucije da će sutra i u nedelju povremeno bez struje zbog radova na održavanju mreže u Beloj Palanci od 8 do 16 sati biti potrošači u delu sela Sinjac, u Dimitrovgradu od 7.30 do 17 sati i 30 minuta potrošači u Visočkim Odorovcima i Gulenovcima, a od 8 do 17 sati u delu sela Vlkovija, navode iz distribucije. Dakle, ovo su termini povremenih isključenja struje sutra i u nedelju na teritorijama Bele Palanke i Dimitrovgrada. I ovo je poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče i ugodan predstojeći vikend.